Pa predložit ćemo odbornicima Skupštine opštine da izglasuju odluku o izmenama odluke budžeta ili popularno rečeno rebalans. Nema tu nekeg većeg izdvajanja niti novih prihoda koji delimo na korisnike budžeta. Radi se o popularno rečeno peglanju budžeta. U toku godine smo uočili gde, na kojim pozicijama je više ostvareno novca, na kojima manje. U suštini prebacujemo novac sa pozicije na pozicije da bi mogli da do kraja ove godine isplaćamo sve korisnike. Kao što ste videli, na primjer, kod samohranih majki je manje ostvareno jer ih ima manje zahteva, a na primjer za treće dete u porodici treba da dodamo nekih 4,5 miliona dinara i obezbedili smo taj novac. Ima drugih stvari u suštini, dakle, omogućavamo da svi korisnici budžeta ostvare svoje planove onako kako je planirano na početku godine.